U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Danas je, braći i sestre, praznik Krstovdan. A to znači mali veliki petak. Jer danas je Sveto Evanđelje ponavlja one događaje koji se desili na veliki petak, a to je hvatanje, suđenje i raspeće na krstu Gospoda našega Isusa Hrista. Pored toga, današnji praznik obeležava još jedan istorijski događaj, povrat hrišćanskog krsta iz persijskog ropstva, jer u ono vreme Persijanci su osvojili bili Jerusalim i zarobili koga? Zarobili čas i krst Hristov. Nisu bili hrišćani, ali su shvatili da je to velika svetinja za Jerusaljune, za hrišćane i da im krst pomaže i zato su ga odnijeli u svoje ropstvo. Kasnije, u 6. veku car Heraklije je ratovao sa Persijancima, pobedio ih, oslobodio čast i krst i vratio ga u Jerusalim. Povratak časnog krsta iz ropstva dočekao je mnogi narod, usklicanje i patrijarh Makarije, koji je uzeo čas i krst u svoje ruke, tri puta podizao, blagosio narod, a narod je klicao i slavio Gospoda. Zato se današnji praznik zove vozdiženje ili uzdizanje časnoga krsta. To i mi u Sinu hvalimo našim radima, na bdenju kada se čas i krst iznosi pred narod i vrši se uzdizanje časnog krsta i poklonjenje njemu. To je, dakle, istorijski gledano današnji praznik, ali on ima i mnogo dublje značenje. On nas podseća na krst Hristov, ne samo na onaj na kome je Hrist bio razapet, koji je postao čas i krst za nas hrišćane, nego predstavlja sva stradanja Gospoda Hrista od Vitlejemske pećine, od njegovog rođenja i silaska iz naručja Oca svoga na zemlju, rodivši su Svete Bogorodice radi nas ljudi i radi spasenja i kao dete bio je gonjen od Iroda, morao je da beži u Egipat, a kasnije, za vreme njegove službe, u 3,5 godine međunarodom jevrejskim, bio je špiniran i gonjen od tadašnjih jevrejskih starešina. Jer nisu mogli da shvati, da prihvate da narod ide za nekim drugim, a ne za njima. Jer kaže, šta da radimo, sam narod ode za njim. Drugim rečima, mi ćemo ostati bez naroda, a onda i bez naših uticaja, bez naših značaja, bez naše slave. Dakle, stradanje Gospoda Hrista za vreme celog života jeste njegov krst. Posebno krst na kojem je bio razapet. Taj krst koji je do tada bio na Gospoda Hrista, bio je znak i simbol najveće sramote koji je od zločinaca bio osuđen na raspeće, znači da je to bio najveći zločinac koji je moguće bilo zamisliti. Ljudi su kažnjavali smrću na razne načine, jer najsramnija kažnja smrt bila raspeće na krstu. Ali od Gospoda Hrista i njegovog raspeća stvar se menja. Krst postaje ne oružje sa oruđe srama, nego oruđe spasenja roda ljudskoga. Zato se i peva krst je sila i znamenje, krst je spasenje. Međutim, krst ima više značenja, ima više vrsta krstova. Na Golgoti, kada je Gospod razapet, bilo su tri krsta. Krst na kome je razapet Gospod Hristos,
krst na kome je razapet razbio sa desne strane i krst na kome je razbio bio sa leve strane. Ta tri krsta nemaju isto značenje i isti značaj. Krst Hristov na kome je razbio Boga čovjek, Isus Hristos, ima sve narodno značenje i označava simbol i spasenje, znak spasenja celoga roda ljudskoga. Znači, nije samo za Gospoda Hrista, nego za sve nas, to je znak spasenja i sile Božje. Krst razbilnika sa desne strane, koji se na krstu pokajao, bio je samo njegov krst za njegovo spasenje. On je na krstu, posle svih razbilnica koje je činio i počinio, on je zaslužio Carstvo nebesko, jer je na krstu ispovedio veru u Gospoda Hrista. A treći krst, razbilnika sa leve strane, iako je on bio razapet i mučen na krstu, nije bio spasonosan ni za koga, ni za njega, ni za bilo koga drugoga. To su ta tri krsta, braće i sestre, i kada Gospod kaže u jednom svetom pismu, ko hoće za mnom da ide, neka uzme krst svoj i ide za mnom. Također, taj krst koji uzmemo na sebe, jesu nevolje života koje nas prate u ovom zemaljskom životu. Uzeti krst svoj znači, ići za Gospodom Hristom znači, prihvatati sva stradanja, sve nevolje, sve progone, sve muke, iskušenja sa verom u Gospoda Hrista, idući za njim. I onda se te naše muke i stradanja lakše podnose i za nas imaju spasonosno značenje. A ima, svaki čovjek nosi svoj krst. Bilo da veri u Gospoda ili da ne veri, ko ne levi razbojnik. Ali nije svaki krst spasonosan. Samo onaj koji se nosi u ime Božje, u ime Gospoda Hrista, u ideju za njim, on daje i donosi spasenje onome koga časno i dostojno nosi. A stradanje, nebolje životne, koje pogađaju svakoga čovjeka, sve careve, i rimske, i kineske, i sve druge, ali koji ne veruju Gospoda Hrista, nije spasonosan. A ljudi svi na neki način stradaju od raznih nevolja, od bolesti, od iskušenja, sve to, ali taj krst je u stvari onda besplodan kao onaj krst levoga razbojnika. To bi bila pouka, braće i sestre, današnjeg svetoga praznika. A krst Hristov, čast je krst. On je za nas hrišćane znak pobede, kao što je Hristos na krstu pobedio smrt i posle raspeća svoga, vaskrsao treći dan. Tako je i nama dao taj znak krsta časnoga da nam bude na spasenje, da nam bude na pomoć. Zato pravoslavni hrišćani celoga života svoga u svim prilikama, u svim nevoljama, u svim mukama, u svakom momentu života svoga ograđuju sebe časnim krstom. Jer je krst časni znamenje stradanja Gospoda Hrista i spasenje. Krst je sila i znamenje, krst je spasenje. Sa krstom Gospodnjim lakše se pobeđuju sve nevolje u životu. To znači sa verom u Gospoda Hrista, u njegovo vaskrsenje i u ono što je on nama obećao, a obećao nam je život večni i Carstvo nebesko. Zato i mi, braćo i sestre, koji svaki na svoj način nosi svoj krst, bilo iskušenja, bilo stradanja, bilo bolesti, nevolje u porodici ili bilo kako, ili gonjeni od protivnika naših, treba svoj krst da nosimo dostojno sa verom u Gospoda Hrista, idući za njim. Gospod je prvi poneo krst svoj, a mi idući za njim nosimo krst svoj koji neka bi dao Bog, a i nama bude na spasenje.
Neke mi dao Bog, današnji sveti praznik, molitvama Svete Bogorodice, koja nam je Gospoda Hrista rodila, i svi sveti koji su krstom pobedili svoje iskušenja, sve đavolske napade, neka bi nama dali snage da i mi pobedimo sve vidljive i nevidljive neprijatelje i da se dostojimo kada pođemo odavde, da nas Gospod primi u Carstvo svoje nebesko i daruje život večni. Da bi smo i mi tamo sa svima svetima slavili njega, čudesnog Gospoda Hrista, sa Ocem i Duhom Svetim, za sve vekove i su večnost. Amin.